Policijski službenici Policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Trebinje i Automoto Savez Republike Srpske danas su u Trebinju besplatno kontrolisali pripremljenost vozila za zimske uslove vožnje u okviru preventivne akcije Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima. Vozačima su podijeljeni leci sa osnovnim informacijama o vožnji u zimskim uslovima i pripremi vozila za zimske uslove vožnje. Tokom kontrole vozila u okviru ovogodišnje preventivne akcije Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima 2024. vozači u Trebinju naglasili su da su na vrijeme pripremili svoja vozila za zimske uslove vožnje, te da je uvijek korisno dodatno provjeriti ispravnost, a sve u cilju veće bezbjednosti u saobraćaju. Sve zaista u tom zakonskom roku i na vrijeme, jer roditelji smo troje djece, moramo voditi računa o njima, ako ne za druga i naravno u drugim učesnicima u saobraćaju. Zaista bi pozvala na jedan veliki oprez, jer mislim, moje mišljenje kao vozača preko 20 godina je da je jako mala pažnja vozača u vožnji, posebno taj akcenat na djecu u automobilima. U principu volim da ga provjerim kako je stanje i to redovno radim svake godine, bude ova akcija i ja dođem. Pa u principu, šta znam, provjeriti da li je ovaj antifriz dobar nivo, da li je akumulator dobar, da li su gume dobre, pa da dođemo ovdje da mi još nešto kažu. Ako nešto fali, da se otkloni. Redovna kontrola. Znači, to je preventiva i to je čuva glavu. U pitanju je tradicionalna preventivna kampanja koju Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske u saradnji sa Automoto Savezom i Agencijom za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske provodi od 1. do 25. novembra na području cijele Republike Srpske. Akcija je od 1.11. do 25.11. danas u Trebinju. Ovdje se provjeravaju svi oni elementi koji su bitni za bezbjednu vožnju u zimskim uslovima. Od rashladne tečnosti, kočione tečnosti, dubinu gazećeg sloja pneumatika, svjetlosno-signalnih uređaja itd. Ono što policijski službenici rade je, znači, prvenstveno preventivna je akcija, vrši zaustavljanje vozila i upućivanje vozača na kontrolu navedenih uređaja koje sam spomenuo. Upotreba zimske opreme obavezna je od 1. novembra do 1. aprila, bez obzira na vremenske uslove, a za neposjedovanje zimske opreme predviđena je novčana kazna u iznosu od 40 konvertibilnih maraka.